102 godine Privredna komora Vojvodine povezuje, podržava i osnažuje privrednike. Obeležavanje godišnjice je prilika da se uruče nagrade najboljima i najupornijima. Dragana Đermanović, vlasnica firme Pepper Communications Group, dobitnica je nagrade za privrednicu godine. Oblasti kojima vlada su savjetovanje za strateško online komuniciranje i primjena internet komunikacijskih platformi u poslovanju. Dragana je na nemačkoj listi 100 najboljih preduzetnica Evrope koju je preneo magazin Forbes. Ja bih ovom prilikom samo uputila jedan mali apel kolegama i koleginicama privrednicima da ne čekamo bolje vremena, da ne čekamo bolje dane, da ne tražimo bolja mesta da sprovedemo svoje poslovne aktivnosti, da je bolje tamo gde smo mi bolji i da bih s tim u vezi zaista zamolila sve nas da pronađemo najbolje u sebi i da budemo dobri svom biznisu, svom gradu, svojoj pokrajini, pa da će možda tako i biti bolje svima. U oblasti industrije nagradu je dobila kompanija TeamCop DO, a za poljoprivredu Atos Fruktum iz Male Remete. Pokrajinski premijer Igor Mirović je rekao da se zahvaljujući naporima privrednika pune budžeti iz kojih se finansira izgradnja škola, bolnica i infrastrukture. Ono što je ohrabrujuće u veoma, veoma teškoj godini za ukupnu globalnu ekonomiju, pa i za ekonomiju našeg regiona, za ekonomiju Srbije, jeste činjenica da je privreda Vojvodine bila ta koja je uspela da održi privredne aktivnosti, da sačuva radna mesta, podatak da smo u protekloj godini izgubili samo 0,4% radnih mesta u veoma teškoj godini, u godini najtežoj od Drugog svetskog rata, dovoljno govori o vitalnosti naše privrede. Iza nas je jedna turbulentna i veoma teška godina izazvana globalnom krizom, odnosno izazvana pandemijom koronavirusa, ali naša privreda je, mogu da kažem, imala izuzetne rezultate u odnosu na privrede u okruženju i uopšte u svetu. U oblasti usluga nagradu je dobila kompanija NS Plakat, a za privrednika godine je proglašen Jano Žemberi, vlasnik preduzeća Satrakt. Priznanje Zlatno pero privrede dobila je novinarka Radio Televizije Vojvodine Mirela Mitrić za izveštavanje o privredi.